Radionica Biznis logika i kreacija ideja koju su predstavnici Centra za omladinsku edukaciju upriličili u Omladinskom centru bila je prilika da se hercegnovski srednjoškolci upoznaju sa time šta jedan biznis čini društveno odgovornim, kao i da dobiju smjernice kako da kreiraju i prijave svoju ideju na SIA takmičenje. Često kad pričamo o nekoj biznis logici i onome što jeste generalno biznis planiranje, često to mladima bude konfuzno. Još kada to upodobimo sa društvenim preduzetništvom, odlučili smo da kroz jedan interaktivan rad, zaista koji obuhvata nekako proces funkcionisanja u tom dijelu biznis kreacije, da oni zapravo ni ne znaju da kreiraju ideju, već kroz interaktivan rad, tek na kraju kada dođemo do onog krajnjeg ishoda imaju tu mogućnost da znaju da su kreirali jednu društveno odgovornu ideju. Centar za omladinsku edukaciju realizuje radionice u okviru projekta Evropska omladinska kartica, sa kojim paralelno sprovodi najveći evropski program podrške društvenom preduzetništvu mladih Social Impact Award. Mi smo 27. marta finalno raspisali prijave za ovaj program, one će biti zatvorene 31. maja, što znači da svi mladi uzrasta od 15 do 30 godina imaju mogućnost da se prijave sa svojom idejom. Mi smo zaista gledali da olakšamo u potpunosti taj proces prijavljivanja, baš iz razloga što mlada osoba od 15 godina uopšte ne mora da poznaje koncepcije biznis plana, tako da je nama bitno da ona prepozna neki problem u društvenoj zajednici i da kroz svoju zapravo kreativu kreira neko određeno rješenje koje kasnije može da se pretvori u jedan održivi biznis plan. Tokom jula biće izabrano 10 finalnih timova koji će u radu sa mentorima iz oblasti preduzetništva od ideja nastojati da kreiraju održive biznis planove. Da bi mi nakon septembra mjeseca, kada se završi taj mentoring proces, imali ideje koje zaista mogu da se razvijaju od strane mladih ljudi koji će uz dodatnu mentorsku podršku zaista i ojačani finansijski kapital moći onako da zažive. Ovo je treća godina sprovođena projekte, mi smo za period od 2 godine imali 100 preduzetničkih ideja, imali smo 20 ideja koje su finansijski podržane i mislim da ćemo u ovoj godini dodatno taj broj pojačati, baš iz razloga što smo vidjeli da mladi itekako imaju potencijal. Kavarić smatra da će najavljene izmjene zakonske regulative unaprijediti razvoj preduzetništva, ali ističe i da obrazovni sistem mlade dovoljno ne podstiče na kreativnost i dodatnu edukaciju. Mislim da su mladi itekako talentovani, itekako kreativni, što vidimo kroz paralelu u odnosu na, s obzirom da se ovaj program provodi 18 država svijeta na 3 kontinenta, naši mladi itekako prednjače u kreativi i po broju osvojenih takmičenja, što znači da mi potencijal imamo, samo što ga mi nekako ne dajemo prioritet, rekla bih. A ako mi kao kreatori ne dajemo prioritet, onda ni mladi ne znaju gdje je taj pravi put. Mislim da je na nama da ih usmjerimo. Nakon formalnog završetka društveno odgovornog projekta, učesnicima će biti obezbjeđena podrška partnera na Social Impact Award programu, a 3 pobjednička tima koja će izabrati stručni žiri i jedan odabran online, očekuje i 1500 eura početnog kapitala za realizaciju ideje, mentorska podrška kao i prilika da stečena znanje i vještine predstave na internacionalnom SIA summitu koji se ove godine održava u Mannheimu u Njemačkoj.